Novi Sad prati najsavremenija dostignuća u medicinskoj nauci, naučni pristup, ali i predstavljanje praktičnih znanja u implantologiji i stomatologiji i ove godine obeležiće istoimene kongrese. Tradicionalno veliki broj stranih predavača, odnosno stručnjaka u ovim oblastima, predstavit će najnovije metode i svetske tehnike hiruškog, ali i protetskog dela. Ove godine, pored domaćih predavača, dolaze gosti iz Rusije, Švedske, Belorusije, Amerike i Austrije. Imaćemo prvi put jednog od najboljih maksilofacijalnih hirurga, profesora Drbišjeva, koji je šef katedre za maksilofacijalnu hirurgiju u Moskvi. On je prošle godine bio nagrađen od predsjednika Putina za najveća dostignuća u medicini u Rusiji. On je svetski stručnjak, sa njim smo uspeli da stupimo u kontakt. On dolazi i u četvrtak, prvi dan implantološkog kongresa, 19. maja, ćemo imati, znači, vrlo, vrlo visoko kotiranog ruskog stručnjaka. Zatim ćemo imati iz Belorusije profesoricu Irinu Čudakovu, koja isto prvi put dolazi u Novi Sad. Ona je takođe izvanredan stručnjak iz Belorusije. Po prvi put u Srbiji biće predstavljen sistem Bajko, na gost će biti Morgan Vincent, vlasnik prestižne fabrike implantata, koji su u samom vrhu kada je o kvalitetu reč. Doktor Morgan Vincent, koji je već bio u jedne prilike u Novom Sadu, on je vlasnik jednog od najstarijeg brenda i najstarije fabrike implantata, koja se zove Bajkon, iz Amerike, vrlo jedinstvenog implantnog sistema. Takođe, kao potpora Bajkonovim predavačima, biće profesor Rolf Evers, koji je profesor maksilofacijalne hirurgije iz Beča. Ovo, kažem, u petak ćemo imati, znači, predstavku američke implantologije, odnosno i austrijske. Na taj način smo objedinili taj dan i nazvali smo ga Bajkon Day. U toku interesantnih predavanja biće izvedene dve operacije koje će se videokonferencijski prenositi kako bi svi učesnici uz teoretski deo mogli da učestvuju u online operaciji.